A ću bilo. Šta je bilo u Bihaću? Aj sad ispričaj iz tvoje vizure, gdje si išao i kako se to dešavalo? Ništa, u Bihaću sam učestvovao, zajednička borbena grupa bila iz pravca, sad će od s lijeve strane Drine, iz pravca Liki. I imali smo nekako, išli smo na pravcu gdje su Hrvati držali, hrvatske bataljone. Tu je brzo osvojena linija i onda smo baš prodrali do grada. I stvarno smo bili ubijeđeni da nas sad, evo, sad neće navratiti. A pošto smo bili bijesni, zato što su oni ono krenuli pa su napravili haos prema Bosanskom Petrovcu, prema Bosanskoj Krupi, pa je u svoj toj preoperaciji, e sad idemo da vas naučimo na pameti i da više ne dešava se. Isto je da je bilo, znači, zaustavite se na toj liniji. Sad ja se stavljam kao čovjek koji komanduje sa 300 ljudi. Ako je meni naredba, stani. Ja stajem. Ako bi išao naprijed, bez da ne sluša naređenje, pogine mi čovjek. Ja sam taj koji, drugo, ja ne kontrolišem artiljeriju našu. Po zamisli komandanta i koji je rekao da se zaustavi na liniji u ulici, toj, a ja prešao dalje. Čovjek tuče, naprijed, pobiće me moj. Drugo, ja sam oficir, poštujem naredbu. Kakaj god, ja nisam taj da diskutujem zašto, kako. Jel, znam ti kako, šta bi bilo kad bi svaki komandant u sred borbe govorio, a zašto to, a zašto ovako? Ko te bi javlja da staneš? Hierarhija se slušala. Ko te bi javlja da staneš? Pa ne znam sad ko je tada bio šef pravca. Ja mislim da je bio tada iz sastava iz Srpske krajine. Bilo je sa nama deo njihovi specijalni jedinca, bataljon policije, nešto, bilo je. I on, taj jedan pukovnik, on je vodio taj pravac. Obustavljeno stani, moramo se vratiti, izaći, izvući se na liniju tu i formirati liniju. Za odbranu. To je za mene sveto pismo, bez obzira da li ja... Da li su tvoji borci poludjeli kad su zaustavljeni na domak Bihaća? Pa, šta se dešava? Šta oni tebi kažu? Pa to je, gledajte, ja to znam i oni isto, koji su komentari ostalo, to neko ostano među nama. Reći, hoću da čujem. Pa ne, nema veze, neću da kažem, ali gledaj, što se tiče naređenom, zauzmi, ja to zauzmi. Sad kad se vraćaš, to neko